Najbolji glumac ovogodišnjeg Berlinalea stigao je u Sarajevo. Nazif Mujić zajedno sa nekim članovima filmske ekipe dočekan je na aerodromu. Epizoda u životu Berača želje za film BH režisera Oskarovca Danisa Tanovića dobio je Srebrnog medvjeda na Filmskom festivalu u Berlinu. Nazif Mujić, pobjednik u kategoriji najboljeg glumca, ovim priznanjem svrstao se uz bok najvećih filmskih glumačkih imena. Evo što je rekao prilikom dolaska. Ne mogu pisat, ovo su mi sve želje ispunjene, sve, ovo je doživljaj moj, ne znam šta da vam kažem.